Političko jedinstvo poslanika iz Srpske pokazano je nedolaskom na sednicu predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Sednica je zbog toga odgođena za septembar. Kolegi predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH odlučio je da ne počinje sjednicu, već da se njeno održavanje odgodi do početka septembra. Ista sudbina je i sa sjednicom Doma naroda, koja je trebala biti održana 29. jula. Da ne idemo u smjeru dodatnog usložnjavanja situacije u Bosni i Hercegovini, da ostavimo prostora razgovorima, dogovorima. Vi znate da je do sada bilo određenih pokušaja da se blokira rad državnih institucija. Jedan period je to trajalo, onda smo poslije imali rad i Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i Vijeća ministara i predsjedništva. Bićemo danas na vezi sa kabinetima gospodina Špirića i gospodina Čovića i pretpostavljam da ćemo imi odgoditi sjednicu jer srpski predstavnici vjerovatno neće doći. Tako da ne pravimo troškova, ali evo, kao što rekoh, vidjet ćemo još šta su njihove namjere. Mislim da ne trebamo doljevati ulje na vatru, da trebamo dopustiti da se stvari smire. Nije nam prvi put da se nađemo u ovakvim situacijama, svaki put se smirile. Da li će se situacija smiriti ne znamo, ali u ovom trenutku nema uslova za normalan rad i funkcionisanje zajedničkih institucija BiH, odgovaraju iz Republike Srpske. Nećemo učestvovati u donošenju odluka, što je naše legitimno pravo i jedna vrsta odgovora na ovu situaciju koju je stvorio INSKO. Zakone, bilo koje vrste, pa i one najteže, koje će nas očito možda i dijeliti, treba da usvoji samo parlament 25 godina ili 26 godina od završetka rata, da jedan zakon tako osjetljiv nameće jedan čovjek koji iza sebe nema građane, to ne smijemo sebi dozvoliti. Ako je pritisak bio tako veliki 2001. 3. i 4. godine, to danas nije moguće. Znači, to je poruka i novom visokom predstavniku. Razgovarat ćemo, ali mi mislimo da je prostor za normalan rad vrlo, vrlo skučen ukoliko dijelimo okviru ambijenta nametanja zakona od strane OHR-a. To više nikada ne može da se desi u ovoj zemlji, u Republici Srpskoj. Poslanici iz Federacije BiH tvrde da po Ustavu i Poslovniku sjednice mogu održavati i bez prisustva dovoljnog broja poslanika iz Republike Srpske. Najavljuju da će se to desiti ukoliko se srpski poslanici ne pojave na sjednici početkom septembra. Vrlo je važno samo naglasiti da ovakve političke odluke ne mogu zaustaviti institucije Bosne i Hercegovine u donošenju odluka. Oni neće da dođu na posao jer im je zabranjeno da dalje uznemiravaju porodice preživjelih. I ne možemo se praviti da je sve u redu. Ne možemo se praviti da parlament nije blokiran. I ostaće blokiran dok ne shvatite da bez Srba iz Republike Srpske nema zajedničkih institucija BiH, odgovara poslanik i predsjednik DNS-a Nenad Nešić. On podsjeća da smo 90-ih ušli u, kako kaže, spiralu zla i ludila, jer je neko smatrao da u BiH postoji samo jedan narod i da se njegova volja može nametati ostalima. Ta vremena su prošla, poručuje Nešić. Znači, dogovor da, nametanje ne, uzajamno poštovanje da, svi koji misle da se nešto može nametnuti srpskom narodu, ja mislim da smo večerašnjom odlukom jasno poslali svoj stav i pokazali da od nameta nema se lameta. Ako mogu bez nas da donose odluke, a da bilo što radi, evo nek radi. Podsjećamo, predsjednici parlamentarnih stranaka iz Republike Srpske dogovorili su da zbog nametnutog zakona od strane visokog predstavnika ne učestvuju u radu i odlučivanju u zajedničkim institucijama BiH.